Došli nazad. Udruženje Druga Viteška, Novi grad Sarajevo, organizuje obilježavanje pogibije heroja odbrambeno-oslobodilačkog rata Zlatnog Ljiljana, brigadnog generala Armije Republike Bosne i Hercegovine te komandanta Druge Viteške motorizovane brigade Safeta Zajke. Tim povodom gosti Sarajevskog jutra su Mehmed Baltić i Teufik Karić, članovi upravnog odbora Udruženja Druga Viteška, Novi grad Sarajevo. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Hvala na pozivu. Dobro jutro, hvala. Ako možemo na početku odmah našeg današnjeg gostovanja i druženja, da nam vi kažete šta je za vas lično značio Safet Zajko i kakvu je ulogu, po vašem mišljenju, imao u odbrani Sarajeva i Bosne i Hercegovine? Pa vidite, Safeta Zajka sam ja poznavao od ranih 91. godina i skupa smo započinjali odbranu u organizaciji. Bili smo poprilično dobri prijatelji, pošto sam ja bio zamjenik Smaja Šikala, kasnije naslijedio Nicu Smaja Šikala i tako da su nam bili vojna policija i komandant. Bliski odnosi, tako su morali formacijski biti. Ali Safet je Zajko naš heroj kojeg moramo pričati o njemu, pamtiti, posjećati. Danas na današnji dan je on poginuo na Mijatović Kosi 17. Na sutrašnji dan, u stvari 17.6. O Safeti Zajki ja hoću ovim putem da pozovem prvo da poselamim i pozdravim sve pripadnike Armije Bosne i Hercegovine i MUP-a. Da posebno poselamim djecu šehida i palih boraca. Da ne zaboravim nikad naše heroje, pogotovo mlade ljude. Da ne zaboravu, da ne bude naša borba uzaludna. Hoću da pozdravim sve pripadnike Druge Viteške, Prve slavne i pripadnike Armije Bosne i Hercegovine na sutrašnji dan obilježavanje Akademije naša tri heroja, Safeta Zajka, Safeta Isovića i Salka Murespajića u opštinu Novi grad u 18 sati. Znači, po protokolu ide u 16 sati Alpaša džamija. U 17 sati Mijatović Kosa, mjesto pogibije generala narodnog heroja Safeta Zajke. U 17.45 pred opštinu Novi grad pred spomen ploču se polaže cvijeće. U 18 akademija u salu opštine Novi grad. Ovim povodom hoću da pozovem sve vitezove, sve pripadnike armije koji baštinu i gaju herojsku borbu sutra Bujrum na akademiju. Evo, osim ovih akademija, godišnjica, koliko se danas govori svakodnevno o herojima odbrane Sarajeva i Bosne i Hercegovine? Pa moramo biti realni, vrlo malo. Nažalost, kako u krugovima i našeg udruženja i ostali udruženja koja su na nivou općine, mi obilježavamo sve datume važnije pogibija, bitaka koje su vođene u zoni naše odgovornosti kao i van zone gdje je brigada išla. Vrlo malo se priča o tome. I prije 12.6. smo imali obilježavanje, znači pogibije rahmetli Safeta Isovića i Salka Murespajića u Zabrđu, na spomen ploči gdje je došlo 100-tinjak ljudi. Vrlo malo. I ovo što je došlo, to su oni istinski ljudi koji su za državu, za jednakopravnost, za pomoć borcima koji su zapostavljeni. A ono ostalo što ne dolazi opet ima kontra razmišljanje, pa kažu oni su ovakvi, oni su onakvi, bez argumenata, bez nekih činjenica. Svaka pogibija koja je bila u toku rata, 461 čovjek je poginuo u našoj brigadi, Drugoj Viteškoj. Znači puno za ovu državu, za slobodu našu, za Bosnu i Hercegovinu. Međutim, porodice poginulih nisu adekvatno riješene sa moje tačke gledišta. Demobilisani borci nisu adekvatno riješeni. O njima niko ne vodi računa. To je stihijski. Pojedinci prolaze, većina ogromna, nema ih nigdje. Pa bi pozvao sve relevantne subjekte
organe vlasti da malo sjednu, da se dogovore ako su za, nebitno kojoj stranci pripadaju, ako su za državu, za ove ljude, za ovaj narod, da se ujedine ka jednom cilju, ka državi da bude kako treba. Mi često govorimo o kulturi sjećanja. Evo, svake godine imamo datume posvećene kulturi sjećanja na određene bitke, na određene heroje. Govorimo kako bi i mlađi trebali učiti o tome. No koliko mlađi danas uče o tome? Evo, rekli ste da ste na prošlom obilježavanju imali oko 100 učesnika. Kako mislite da se to promijeni, da mlađi znaju ko su heroji, ko je odbranio Sarajevo i na koji način? Vidite, što se tiče, počinjemo znači od obrazovanja u osnovnim školama. Vrlo malo je predviđeno tim nastavnim planom i programom, koga je već napravio i kako. Svi ga pravi, a mogu reći da ne valja. Da je vrlo malo dato istoriji, našoj borbi za opstanak prije svega, pa tek za naš život dalje, za prosperitet. Slabo se tu djeca izvodi na mjesta gdje trebaju biti. Tek je sada napravljeno gore jedan spomen krila Slobodije na Žući da bi se moglo obilaziti, pa bit će, kaže, napravljen i ovaj muzej gdje će moći da se dođe. A i bez toga, gore je veliki prostor, znači reon Žuća. Ja nisam primijetio da je jedna škola organizovala izlet, ako ništa drugo. Mi iz udruženja smo tu da budemo s njima, da im pričamo, da im održimo čas istoriji. Od djeci, znači od 5 godina do 15, 17, do srednjih škola, i oni slabo znaju o našoj borbi za opstanak ovdje. Opet se vraćamo na vlast, na sve oni koji imaju utjecaja na to, a mi smo tu da pomognemo, mi smo tu da pripomognemo, mi smo tu da budemo na usluzi. Nas je u udruženju 10-ak. Imamo još tu pripadnika naše viteške brigade koji su zainteresovani za to. Ali nemamo kontakta nekog pravog da to sve riješimo, da ide ka bolje. Evo, imaju određene promjene. Djeca su, dakle, imaju rute koje posjete i uče nešto o opsadi Sarajeva. Vi kažete da bi se to trebalo proširiti, da bi djeca trebali da uče više o tome. I mnogi bi se s vama i složili u tome, no evo, imate priliku da nam kažete šta bi Rahmetli Safet, da je danas tu s nama danas, šta bi on rekao našoj omladini i svojim sugrađanima? Vidite, Safet Zajko, to je jedna legenda. Imao jednu uzrečicu, idemo dalje. Znači, idemo ka bolje. Idemo ka nečemu koje će da ostane za vijeke vjekova nasljednicima našim. U svim tim našim dogovorima, razgovorima, akcijama, znači čovjek je prije svega bio čovjek. Bio je komandant, ali je bio i drug. Bio je brat u borbi. Bio je čovjek koji je prihvatao sve dobronamjerne prijedloge. I u to vrijeme imali smo obilježavanje, znači posjetu poginulim borcima. Imali smo obilazak ranjenika. Znači to je 92. 93. najteže godine u borbi za opstanak. Razmišljao je puno dalje. Razmišljao je bolje nego mnogi danas koji su doktori nauka i ne znam već šta. Imao je pored sebe ljude kojima je vjerovao, a mi smo vjerovali njemu. Znači, nikad nije došlo u situaciju da dođemo do sukoba mišljenja. Možemo doći do razgovora, do cilja kojeg trebamo da imamo. Šta vaše udruženje planira evo u nastavku, osim obilježavanja koje će se dogovoriti sutra? Volio bih još jednom da napomenete naše gledatelje šta ste sve planirali po protokolu i da li planirate još neka obilježavanja? Dobro, naše udruženje inače obilježava dosta tih događaja iz našeg slobodilačkog rata. Od svih bitaka na Žući, Sokolju, onda od dalje na Treskavici, Bjelašnici, pa da ne kažem do Krajine stigli naši pripadnici naše brigade. Na Čemerskoj visoravni su isto bili. Mi obilježavamo, znači, pogibije svih komandanata, bataljona,
svih komandira četa, komandanta brigade, njegovih zamjenika Isovića, Muraspahića. Sutra je planirano u 16 sati polaganje cvijeća na mezarju Al-Pašne džamije, komandantu Zajki, u 17 sati na mjestu pogibije na Žuću, u 17:45 polaganje cvijeća ispred općine Novi Grad i 18 je akademija koja je posvećena ovim istinskim herojima Žuća. Poslije ovoga imamo već 28. znači obilježavanje pogibije Salke Muraspahića, pa imamo komandanta Mešća Muzafera, Sude Vražalce, komandira čete i dalje kako to ide u toku godine obilježavamo sve datume koji su bitni za našu brigadu, za ratni put naše brigade i svih onih događaja koji su bili. Rekli ste da ta obilježavanja nisu dovoljno posvećena. Evo kako mediji mogu pomoći u tome da se mladi, ali i naši ostali građani prisjete ko su bili heroji i jednostavno da dođu kada nešto organizujete. Prije svega moram da pohvalim vas kao televiziju koja je tu uvijek na usluzi nama, ne samo nama kao pripadnicima udruženja, nego kompletnom stanovništvu, kako općine, tako i državi. Preko vas dosta toga radimo i volio bi da to bude i u buduće, da imamo ovako češće susrete, pa trajanje 3 minute, 5 minuta, nebitno. Radimo pa nove neke plakate koje smo počeli pa postavljamo na mjestima gdje se gravitira stanovništvo općine. Više moramo da poteknemo mladost preko svih ovih koji su bili u ratu, pogotovo jer su demobilisani borci zaboravljeni. Preko njih možemo dosta toga riješiti. Dosta toga. Ljudi su izgubili povjerenje u ljude koji vode i ovo udruženje i sve ostalo. Znači mi smo neko zrno u pustinji, što bi rekli u našoj državi, ali nastavimo da ljude pokrenemo. Imamo sada znači ovaj datum gdje pozivamo sve, znači i borce, ratne vojne invalide, članovi njihovih porodica, sve pripadnike naše brigade, prvog korpusa, građane sve, da dođu na akademiju. Akademija je planirana da bude u općini Novi Grad sutra u 18 sati, da se obilježe pogibija trojice istinskih heroja. Preko te akademije, znači čuće se neko pa će reći pa nije to ni tako loše. Fino je čuti o ljudima i da se upoznaju. Ljudi kažu, ma nije to jeste. Dođite, vidite, uvjerite se i idemo dalje. Idemo sljedeće obilježavanje iduće sedmice. Sljedećih heroja koji su pali, koji su dali živote za ono što mi sad imamo. Mi smo i 92. kad smo krenuli u taj rat, što kažu, halalili se. Idemo da nešto uradimo. Urađeno je dosta, a ovi koji su svukli to u ravan, to je do njih, nije do nas. Mi smo opet tu. Mehmede, evo i vama ću dati priliku da pozovete sve naše gledatelje da vam se pridruže, kako stariji, tako i mlađi. Pozvao sam ja sam pozvao već, nego bi se sad vratio malo na Karićevo izlaganje. Mi smo uz pomoć ministra Osmanovića Omera dobili odobrenje da uđemo u školu od Ministarstva obrazovanja, dobili odobrenje da uđemo u školu časova i održavamo to aktualno časove istorije i to ide dobro. No sad bi se vratio, kaže moj prijatelj Karić, rekao Zajko idemo dalje. I on baš kad je poginuo, on je tad rekao idemo dalje. Vidite sad 12. poginuo i Isović Rahmetli. Mijatoviću kosa uzeta. Tad je se trebalo krenuti dalje. Poginuo Isović, tad je se malo poljuljio moral i tad se je stalo. On je otišao na izviđanje da se ide dalje. Mi smo imali i svi svoje pravce. Imao ja svoj pravac, imali diverzanti, imao prvi bataljon, drugi, svi smo imali svoje pravce. Da idemo prema Ovušćoj petlji. Prva slavna tako isto, no desilo se to što se desilo. I tad se je stalo, više se to nije ni spomenulo, da je blokada grada Sarajeva. A garantujem da nije poginuo Safet Zajko i Eve Šejović, Sarajevo bilo je blokirano u tom pravcu. Ali malo se zaboravio naši Smajo Šikalo. 1. decembar, šta bi se desilo? Ne smijem da pomislimo šta bi se desilo 1. decembra da je neprijatelj ostvario svoj prvi cilj.
Ne o drugom neću da pričam, nego samo prvi cilj. Znači, ko 5 buljako, brijeće buljako, sve bi se to moralo iseliti. 27. 18. marta, 8. decembra, te ključne bitke, Zajko je volio sve svoje pomoćnike da sasluša, a zadnji je donosio odluku. Znači, on je to sve slušao i vjerovao svojim pomoćnicima, vjerovao svojim komandantima, svojim komandirima. Zajko ostaje naša legenda, i Zajko, i Isović, i Smajo, i oni su naši heroji, oni će ostati dok smo, nego poziv omladini poziv. Mi biološki nestajemo. Znači da nastavu tradiciju obilježavanja, da se priključu nama, evo pozivamo i omladinu, da se učlanu u udruženje, mladi ljudi, da se učlanu u udruženje, podržat ćemo ih, usmjerit ćemo ih tamo kud treba, šta ih treba, pomoći ćemo, ali da se učlanu. Evo, ja bih sa ovom porukom i da završim naše današnje druženje. Poslali smo poruku da vam se sutra pridruže, ali da vam se pridruže i na drugačiji način, kroz podršku, kroz širenje ovih stvari i jako važnih činjenica iz historije odbrane Bosne i Hercegovine. Mi ćemo u nastavku do centra koji je baš dobio ime centar Safet Zajko. Tamo je naša Nedžmina Vojniković koja nam donosi svoju drugu priču za danas. Tako je, Harise. Dobro jutro još jednom. Evo, mi smo u ovom lijepom ambijentu centra Safet Zajko. Znači, u okviru tradicionalne manifestacije Novogradski dani, općina Novi Grad, bit će upriličeni dani otvoreni vrata centra za kulturu i edukaciju Safet Zajko. A šta su nam pripremili lijepo za te dane, saznaćemo od moje sagovornice, znači Samre Omerbašić i Usić. Samre, dobro jutro i hvala što govorite